Tiče glavne teme na nivou Bosne i Hercegovine, radi se naravno o ovoj priči o početku pregovora. Dakle, mi mislimo da ukoliko ne bude datum za pregovore, da je to samo još jedna igra Evrope za njihove potrebe, da bi se nekako ispeglala ta iznenađujuća odluka koju je dala za Ukrajinu, ali sada se vrše pritisci iz okvira onih 14 prioriteta, pokušava se doći do nekih rješenja koji bi mogli da posluže navodno članicama Evropske unije da odobre pregovore, ali ako to bude odobravanje bez datuma, to gotovo ništa i ne znači. Onda su sve džabe uradili. I mi ćemo redefinisati našu politiku ukoliko se to desi da dođe do odobravanja pregovaračkog postupka bez datuma. Bez datuma to možete da gledate u Albaniji, možete da gledate u Sjevernoj Makedoniji i to traje dugo i znači to znači da bi ponovo trebali da odlučuju o tome kad počne datum. Dakle, jedna suptilna igra koju se igra, ali u svakom slučaju, evo reći ću samo da je danas na Domu naroda prošao zakon o pranju novca i finansiranju terorističkih organizacija. Mi smo ranije dali našu saglasnost, kao što znate, SNSD je glasao u predstavničkom domu o tom zakonu. Nekorektno je od koalicijnih partnera, rekli smo da će to biti u paketu usvajano kad se bude dolazio i zakon o sudu i zakon o sukobu interesa, međutim, insistiralo se da se to uradi na ovaj način. SNSD je bio odgovoran i to učinio, dao su svoju podršku, jer smo već na predstavničkom domu to i podržali. A i postala je neka opasnost, stalne neke prijetnje, stalno nam nešto prijetnje govore o tome kako će se staviti na crnu sivu listu finansiranja i da zbog toga mogli da imaju naša preduzeća i banke probleme. Nisu htjeli da rizikujem i to je bio razlog da što se to uradi. Bez obzira što je naši partneri na nivou vlasti, na nivou Bosne i Hercegovine nisu ispoštovali dogovore koje smo mi s njima postigli. Ne samo ovaj, nego mnoge druge.